Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Sednica Saveta za nacionalnu bezbednost trebalo bi da bude održana sutra, najavila je savetnica predsjednika Srbije Suzana Vasiljević. Ona je za TVK1 rekla da će se na toj sednici razgovarati o nastavku policijske akcije u kojoj je juče uhapšeno 19 osoba, Veljko Belivuk i pripadnici njegove grupe. Ona je navela da je Srbija odlučna u borbi da se do kraja obračuna sa organizovanim kriminalom, da su to na početku svojih mandata rekli i predsjednik Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić, kako bi se građanima ponudila sigurna i bezbedna budućnost. Veljko Belivuk, star 36 godina i pripadnici njegove grupe, privedeni su pod jakim merama obezbeđenja u zgradu specijalnog suda, gde će biti saslušani pred tužiocem za organizovani kriminal povodom niza teških krivičnih dela za koja se terete. Na saslušanju će moći da se brane ćutanjem ili da iznesu odbranu, priznaju ili negiraju krivična dela. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da je hapšenje kriminalne grupe Veljka Belivuka najveći udar organizovanom kriminalu od operacije Sablja 2003. godine, pokrenute posle ubistva premijera Zorana Đinđića. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasadorom Semom Febricijem, sa kojim je razgovarao o evropskom putu Srbije, nastavku borbe protiv pandemije COVID-a, sprovođenju političkih i ekonomskih reformi, uz poseban akcenat na vladavinu prava i planove za nove investicije Evropske unije u našoj zemlji. Aleksandar Vučić se zahvalio na podršci koju Evropska unija pruža Srbiji u oblasti strukturnih reformi i ekonomskih mera, kao i na investicijama Evropske unije u našoj zemlji. Do posljednjeg preseka u Srbiji je registrovano 1968 novozaraženih koronavirusom. Preminulo je još 14 osoba, a testirane su 11.854 osobe. U Staropazovačkoj opštini registrovano je 12 novozaraženih COVID-19, dok je broj aktivnih slučajeva u ovom momentu 183, govore podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Srbija će investirati koliko god bude potrebno u započinjanje domaće proizvodnje ruske vakcine protiv koronavirusa Sputnik V do kraja godine, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić je za Reuters rekao da su on i ruski predsjednik Vladimir Putin napravili inicijalni dogovor o pokretanju procedure proizvodnje, koju je opisao kao komplikovanu i tešku. U Srbiji je do sada više od 508.000 građana primilo prvu dozu vakcine, dok je 19.000 i revakcinisano, rekao je direktor Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu Mihajlo Jovanović. Kako je naveo za RTS, blizu milion građana izrazilo je želju da se vakciniše. Građani ne treba da brinu, kaže Jovanović, i svi koji su se vakcinisali dobit će i drugu dozu, a svi koji su se prijavili, a još nisu dobili poziv, bit će vakcinisani. On kaže da će se otvoriti i novi punktovi kako na ista mesta ne bi išli oni koji primaju prvu dozu i oni koji primaju drugu. Odbojkašice Jedinstva u subotu će od 19 časova na svom terenu ugostiti ekipu Kleka iz Zrenjanina u okviru utakmice 15. kola Superlige Srbije. Odbojkaši Jedinstva će svoju utakmicu 16. kola Prve lige Srbije odigrati u Zrenjaninu protiv ekipe Klek Srbija Šume. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove gostuju u Aranđelovcu ekipi Bekament BB u utakmici 9. kola Superlige Srbije. Sutra nas očekuje malo do umereno oblačno i toplo vreme. Vetar će biti slab i umeren, na planinama povremeno i jak južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 2 do 9 stepeni, a maksimalna dnevna od 12 do 20 stepeni. Pratili ste vesti za 5. februar. Hvala vam na pažnji.